Udruženje dobrovoljnih davalaca krvi Sarajevsko-Romanijske regije uz podršku Udruženja dobrovoljnih davalaca krvi iz Gacka organizovalo je u Istočnom Sarajevu vanrednu akciju darivanja ove dragocjene tečnosti. Vanrednoj akciji darivanja krvi u Istočnom Sarajevu odazvalo se preko 20 dobrovoljnih davalaca iz Gacka. Za predsjednika Gatačkog udruženja Miroslava Vukovića učešće u akciji ima posebnu važnost jer je to, kako kaže, 80. put da daruje krv. Ja sam pripadnik Gatačke brigade i u Gatačkoj brigadi sam vozio sanitet. Nekad sam u dva mjeseca davao dva puta krv, tako da je bilo potreba za spasavanje ljudi koji su bili ranjavani. I od tada davam redovno krv, je već danas, znači 80. put. Nedavno sam dobio od Crvenog krsta odlikovanje za 79 davanja krvi. Stvari to Crveni krst dava od 75 do 90, dava neki pehar gdje su izgravirano ime, tako i da i Crveni krst vodi dosta računa o nama. Dolazim po 20. put da davam krv, dobrovoljno. Davao sam i prije odavno, samo nije to aktivno toliko bilo, radi humanitarne akcije, radi da se spašti nekome život. Vanredna akcija je organizovana jer u ljetnom periodu zbog godišnjih odmora imamo više zahtjeva za dozama krvi, a manje davalaca, ističu iz Udruženja dobrovoljnih davalaca krvi Sarajevsko-Romanijske regije. Poručujem našim građanima da ih zamolim da ukoliko su slobodni i mogu da dođu da daruju krv, pogotovo kad je u pitanju rijetka krvna grupa, odnosno negativne krvne grupe, imamo mnogo zahtjeva. Nažalost, u cijeloj Republici je slična situacija, tako da niko nikom ne može pomoći. Svi naši sugrađani koji idu u klinički centar Banja Luka moramo obezvijediti, mora se poslati ta krv, jer bukvalno previše je pritisak naših pacijenata, a vrlo malo imamo. U ovim ljetnim periodima imamo malo davalaca krvi. Koliko god se trudimo da radimo na tome, prosto je nemoguće pokriti koliko zahtjeva ima. Svaka jedinica darovane krvi je vrijedna i nekome može da spasi ili olakša život. Akcija je organizovana u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Bolnice Srbija u Istočnom Sarajevu.